إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله الله بالحق بشيرًا ونذيرًا لينذر من كان حيًا ويحق القول على الكافرين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، رضوان الله عليهم أجمعين. يقول الله تبارك وتعالى: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء. صدق الله العظيم. Neizmjerna hvala, zahvala uzvišenom gospodaru Allahu tebareke ve teala, milostivom, samilosnom, vladaru sudnjega dana. Allaha obožavamo, od njega pomoć i oprost tražimo. Allaha molimo da nas učvrsti na pravome putu, da nas učini iskrenima. U proučenom ajetu uzvišeni Allah kaže: i nije im naređeno osim da obožavaju gospodara Allaha iskreno i da klanjaju, obavljaju namaz i ostale ibadete. Današnja ili današnji govor, hudba, je, braćo, o iskrenosti. Iskrenost ili ihlas je osnova svakog dobrog djela, osnova vjere. I vjera ne može bez iskrenosti, niti jedno djelo neće biti primljeno, prihvaćeno kod Allaha, osim ako ne bude iskreno. Stoga mi vjernici, muslimani, Allaha obožavamo znanjem, Kur'anom i sunnetom, govorom uleme, tumačenjem Kur'ana i sunneta od strane učenjaka. To jeste, obožavamo Allaha ispravno. I to je prvi uslov da bi nam Allah prihvatio djelo. Ne može čovjek da unese nešto u vjeri svojim umećem, svojim znanjem, već to mora da bude popraćeno Kur'anom i sunnetom. Inovacija i novotarija ne postoji i vjera to ne prihvaća. I druga stvar, isto bitna, jeste ihlas, iskrenost. Jer Allah nam neće, braćo moja, prihvatiti djela ako ne budu iskrena. Stoga, naša životna zalaganja, kao vjerska lica, kao prosvjetna lica, društvena i tako dalje i tako dalje, mora da svedemo i da nam budu naše radnje i motivacije sprovedene kroz ova dva šarta, kroz ispravnost, a rekli smo nema ispravnosti bez Kur'ana i sunneta, bez nauke, bez ikra bismi rabbike ledi halak. I druga isto bitna stvar, najbitnija stvar, iskrenost. I mi, braćo moja, itekako moramo da radimo na ove dvije stvari. Da se stalno školujemo, doškolavamo ili da učimo, izučavamo, istražujemo, čitamo, saznajemo, pitamo, to nam je osnova vjere, braćo moja, osnova života. A druga stvar, mnogo bitna, da bi Allah dao beričeta u ovoj prvoj stvari, da bi ova prva stvar pobjedila, da bi bila gornja, da bi bila primljena kod Allaha Dželešanu, mora da bude popraćena iskrenošću. A iskrenost je danas tema ili govor ove hudbe i molimo Allaha Dželešanu da se okoristimo i da nakon hudbe se trudimo i da sagledavamo naša djela i stalno pitamo sebe, i ja i vi, braćo moja, zbog čega ovo radim? Mnogo je bitno. Zbog čega ja ovo radim? Ne samo namaz, nego sva naša djela od kad ustaneš dok ne zaspeš. Zbog čega si jeo, zbog čega si se oženio, zbog čega ideš u školu, zbog čega se baviš politikom,
Zbog čega si hođa? Zbog čega radiš, klanjaš, postiš, činiš dobra djela? Šta želiš time? I stalno pitaš sebe. Onaj koji želi samo vajhullah, Allahovo lice, on je uspio. Onaj koji želi druga lica pored Allaha, nije uspio, braćo moja. Zato kada čitamo, a znamo da je trećina Kur'ana, da su istinite priče koje govore o poslanicima, o prijašnjim narodima, šta su govorili poslanici kada su pozivali svoj narod? Ja qaumi la nuridu minkum mala, jeli? La nuridu minkum jazaan wala shukura. O narode moj, ja doista od vas, ili mi doista od vas ne tražimo niti neku nagradu, niti zahvalu. Innema, kako došlo u ajetima, innema nut'imukum li vajhillah, mi vas doista, kada vas hranimo, pomažemo, to činimo samo radi Allaha dželešanu. Kada pozivamo, činimo samo radi Allaha dželešanu. La nuridu minkum jazaan wala shukura. Mi od vas ne tražimo niti zahvalu, niti materijalnu korist. Innema nuridu vajhallah. Mi želimo šta? Samo Allahovo zadovoljstvo. Innema nahafu. Kaže, i doista se mi bojimo dana kada ćemo se sa Allahom dželešanuhu susreti. Dan kada Allah dželešanuhu će primiti naša djela ako budu radi Allaha dželešanuhu. Stoga, braćo moja, itekako, svako od nas ima mnogo šta da radi u svome danu, a najbitnija stvar jeste da čisti svoja djela ili svoje namjere, a one se čistuju tako što pita sebe zašto ovo ja radim. Da li radim radi Allaha dželešanuhu ili radim radi nečega drugog? Zašto, braćo moje, mnogo je bitna ova stvar. Mi vidimo da nas ima najviše kao sljedbenika neke vjere, to su muslimani, ali nisu na mjestu na kojim ih pripada. Zbog čega je takvo stanje? Zbog čega je kod nas ovako stanje? Zato što se malo borimo, malo o tome pričamo, da sve što treba, što radimo, treba da radimo radi Allaha dželešanu. Kad pogledaš kući kako majka odgaja svoje dijete, ne odgaja ga na pravi način, da mu kaže, sine, ostavi to, Allah te vidi. Ne kaže, sine, nemoj to raditi, sramota je kod ljudi. Ili kaže, majka, od početka, braćo moje, od samog odgoja, sine, uči da bi imao dobru platu. A ne kaže mu, sine, uči da bi pomogao Allahu vjeru. I mi, braćo moje, se odgajamo. Ne kažemo ništa loše za naše majke. Ali nesvesno odgajamo se da radimo u ime nečega drugog osim Allaha dželešanu. Kaže, bori se da vidu kako si jak, a ne bori se da bi pomogao Allahu vjeru. Ili kada čovjek pobedi, ili dobije na glasovima, ili bude prvi u školi, kaže, e, pobedio sam. Nisi ti nikog pobedio, brate. Ti ako to pomisliš, ti si onda sebe si unazadio. Zato poslanici i dobri ljudi koji su dolazili od ashaba, tabiina, učenjaka, su se borili čitav svoj život da svoja djela učine samo radi Allaha dželešanu. Pa ćemo vidjeti, braćo moje, iskaze, izreke tabiina i ashaba, gdje su govorili, borili smo se sa svojim ihlasom, svojom iskrenošću 20 godina, neko je 30 godina, neko 50 godina, da bi naviko svoju dušu da ne želi zahvalu, niti materijalnu korist, pohvalu i tako dalje od stvorenja, nego samo od Allaha dželešanu ve džele dželalu. A braćo moja, istinska sreća, zadovoljstvo, dolazi iz iskrenosti. Niko te ne može zadovoljiti osim Allaha dželešanu. Ni imetak, niti pozicija, niti hvala. Može samo tvoj iskren odnos prema Allahu. I niko te ne može izneveriti ako si iskren. I niko te ne može naljuti do te mere da zaboraviš na sebe i na vjeru ako si iskren. Niti možeš da se razočaraš u svoj život ako si iskren. Jer te Allah nikad ne ostavlja. Čovjek to osjeća, vjernik to osjeća. Zato vjernik nikad ne smije da kaže razočarao sam se. Jer ako si to rekao, onda si priznao da si svoja djela radio radi ljudi.
pa ste ljudi razočarali. Je li tako, braćo moje? Čovjek nikad ne smije da padne u očaj. Nikad ne smije da izgubi nadu. Zašto? Zato što Allah je taj koji obećava svoju nagradu i na ovom i na budućem svijetu. Obećava svoju pobjedu i na ovom i na budućem svijetu. Obećava blagostanje i sreću i na ovom i na budućem svijetu. Kome? Ko radi iskreno radi Allaha Dželešanu. Stoga vjernici su, braćo moja, najsrećniji ljudi. Vjernici su najsigurniji ljudi, najstalošeniji ljudi, najmirniji ljudi. Zato što rade radi Allaha Dželešanu. I s tebe sagledavamo svoj život. Koliko smo nemarni, koliko smo ljuti, koliko smo nesigurni, koliko smo razočarani, to je rezultat našeg rada i naše iskrenosti sprem Allahu Dželešanu. I svakog neka, braćo moja, vaga sebi svoja djela. Šta su radili braćo prve generacije da bi pročistili svoje namjere? Spominje se da je Zejnul Abidin od poznatih učenjaka i pobožnjaka, kaže, nosio bi svaku skoro noć, nosio bi hljeb i hranio sirotinju, da niko ne zna. Neko danas, braćo moja, nema dobrog djela dok ne poprati Facebook, WhatsApp, statusi, kamere, dok se ne napravi reklama, ti uručuješ onome siročetu 50 eura, hem što sebe fališ i što se slikaš, moraš i njega da ponižavaš da kako prihvaća oni 50 eura te uzima. Nema, izgubila se, braćo moja, iskrenost. Onda kada prikupljaš pomoć, neće ljudi daju dok ga ne pohvališ, dok ga ne reklamiraš. I došlo je vrijeme da ti ako nemaš dobru reklamu, dobu zahvalu i onu pohvalu, ne možeš dobiješ neku donaciju. Jer su, braćo, ljudi naviknuti da radu samo radi neke ove pohvale dunjalučke. Spominje se, braćo moja, za Aliju ibn Huseina. To je bio praunuk poslanika, alejhiselam. Nosio bi isto svaku noć hranu, bi nosio sirotinji. Pa niko nije znao ko im donosi hranu, dok nije on preselio. Dok nije preselio. Znači, svaku noć bi nosio hranu, pa čak i njegova porodica to nije znala. Zašto su oni, braćo, ovo radili? Zato što su bili ubeđeni da samo Allah tako može da ih pročisti. I mi treba da se trudimo, bilo koji ibade da radimo, da ga radimo samo radi Allaha. Spominje se, braćo moja, da je imam Ahmed ibn Hanbel, da bi stalno učio Kur'an. I kaže, jedan od njegovih učenika, kaže, bio sam sa njim 4 mjeseca i imao sam osjećaj da nije u ta 4 mjeseca nijednom proučio Kur'an. A u biti nije tako bilo. Nego imam Ahmed, kada bi došao učenik kod njega, on ne bi učio Kur'an. Da ne bi pokazivo taj svoj ibadet njemu. A kaže, mi smo kasnije zapamtili da ne bi prošao dan, a da nije proučio, ili nekoliko dana, a da imam Ahmed ne bi proučio čitav Kur'an, hatmu Kur'ana. Braćo moje, krili su svoja dobra djela. Abdullah ibn Mubarek, ovo su sve prve generacije, braćo moje. Kaže, išli smo ka Šamu i onda steli smo da se odmorimo i izgubili smo vatru, to jeste nestalo nam je nafte u fenjeru. Pa dok smo našli drugi fenjer, kaže, dok smo upanili vatru, vidjeli smo da na licu Abdullah ibn Mubareka i na njegovoj bradi sva od plača nakvašena i pada ona suza na zemlji. Pa smo tada vidjeli da kako je njega, izbog čega ga je njega Allah uzdigao. Abdullah ibn Mubarek, braćo moje, kada se je ugasila svjetla, prisjetio se kaburske tmine. Pa je toliko plako da mu je sva njegova brada bila kvasna. Allah nas, da nas Allah uputi. Kad je naša brada ili naš obraz bio pokvačen suzama, braćo moje? Pitajmo sebe. Kad si zadnji put zaplako, sjetivši se Allahu Dželešanu? U samoći da te niko ne vidi. Ove su stvari bitne. Ako ovo izgradimo, braćo moje, Allah će nam dati i snagu, i jedinstvo, i da će nam beričiti pobjedu. Ako budemo ta mala grupa koja radi iskreno radi Allaha Dželešanuhu, ona će sigurno uspjeti imati snagu od Allaha Dželešanuhu. Spominje se, braćo, da se Sufjan Ethauri
Kaže, jednom je sjedeo sa skupinom ljudi, pa je bio govor o Allahu Dželešanu, pa mu se srce smekšalo, pa je zaplako. A inače nije volio da plače pred ljude. Niti je volio da plače kad predvodi ili kad klanja. Nije volio da plače da ga ljudi slušaju. Čak kad bi klanjao namaz ili kad bi se govorilo o Allahu, kad je bio u skupini svojih ahbaba, suzdržavao se da plače. Pa kaže, te prilike mu je toliko bilo došlo, smekšalo mu se srce, došlo mu teško i zaplako je. Pa je te noći usnio san, došao mu je čovjek u ljutom stanju i rekao mu, o ti koji si danas plako, traži od njih nagradu, a od nas nemaš nagradu. Traži nagradu od onih koji su te gledali dok si plako. Braćo moja, ovo sve nas upućuje da treba da svoje ibadete krijemo. Spominje se za Ebu Jala da je krio svoj noći namaz od svoje žene. Kaže, krio je namaz od svoje žene kao što majka kada uspava dijete, pa ima neke potrebe, pa ga uspava, pa ustane i završi svoje potrebe. Kaže, on je tako gledao da mu žena zaspe, da bi ustao da klanja noći namaz. Ali ko žena, nju ne mora niko da prevari. Kaže, ona bi ponekad bi se pravila da spava, pa kaže, vidjela bi, kad god bi se napravila da spavam, vidjela bi kako Ebu Jala ustaje i klanja po cijelu noći namaz. Zato su braći oni uspjeli, zato što su krili svoje ibadete. Kaže poslanik, od onih sedmorice kojima je obećan dženet, da njegova lijeva ili desna ruka ne zna šta daje lijeva ruka. Toliko kriješ svoje dobro djelo, da ni sam ne znaš šta daješ. Pa osoba koja se u samoći seti Allaha pa zaplače. Sve se, braćo moja, tiče tajnosti, skrivenosti. Stoga, braćo moja, savjetujem i mene i vas. Uzmi makar jedan namaz, ili jedan post, ili virt Kur'ana, ili neko dobro djelo, da ga činimo konstantno, ali da niko ne zna osim Allah Dželešanu. Klanjaš najveće dva rekiata, ali da niko ne zna. Ili postiš, na primjer, četvrtkom ili nekim drugim danom, ali da niko ne zna da ti postiš taj post. I to kriješ čitav svoj život. Tako mi je Allah, to ćete uvijek suđenet. Zbog čega, braćo moja? Zato što je to sigurno samo radi Allaha. Kad ga niko ne zna, to je samo radi Allaha. Zato su govorili prve generacije, tako nam Allaha, da znamo da nam je sežda primljena, smirili bi se. To jeste, znali bi da ćemo ući u dženet. Stoga, braćo moje, najbolja naša opskrba, najbolja naša sigurnost, nije ovo što trčimo za dunjalukom, slavom i tako dalje, nego da osiguramo sebi, da u svome životu imamo neko dobro djelo, ali da baš niko ne zna osim samo mi. I Allah subhanahu wa ta'ala. Da od stvorenja niko ne zna. To ti je, braćo moja, tvoj autoput do dženeta. Stoga, poruka meni i vama, da se bojimo Allaha Dželešanu, da čistimo svoje nijetove i da nešto od ibadeta što radimo, činimo, da odvojimo i da za taj ibadet niko ne zna osim Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Bismillahi wa salatu wa salamu ala rasulillah. Donosimo salavat i salam na našeg miljenika poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, čiji salavat kada se izgovori, Allah sigurno nagrađuje za njega. Kako je došlo u predajama, svako djelo je između prihvaćanja ili neprihvaćanja koje činimo. Osim salavat na poslanika sallallahu alaihi wa sallam, Allah ga prihvaća. To dobro djelo, taj zikr. Pa dovima, braćo moja, pogotovo petkom je propisano da se donosi salavat na poslanika riječima Allahuma, صلي على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم لي مجل شانه زريت i djela koje vode dženetu Allahu se utičemo od riječi i djela koje vode dženemu molim Allah da učvrsti naše safove da pomogne muslimane da nas sačuva svakog zla da oprosti onima koji su preselili da oni koji su ostali živi da ih učvrsti i da žive kao muslimani i presele kao vjernici kao muslimani إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون أقيموا الصلاة